بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi smo prošli puta počeli obrađivati temu, znači, koja govori o da'vi, pozivanje Allahu subhanahu wa ta'ala, i nazvali smo, znači, u našem druženju nekoliko općih ajeta i nabrali smo, čini mi se, jedan ili dva haditha koji govore, znači, o općenitosti ovoga časnog poziva. Danas bi idnillahi ta'ala polako počnemo otvarati, znači, ovu tematiku detaljnije obrađujući njen sadržaj. I odpočet ćemo, inša Allahu ta'ala, o tome da pored onoga što smo spomenuli da Allah subhanahu wa ta'ala je za ovaj posao uvijek odabrao najčasnije, najplemenitije, najodabranije ljude. I one koji će pozivati neumorno na Allahom dželešanu putu, i to ćemo kroz ajete i da dokažemo. I da je ovo najčasniji posao. Svako onaj ko radi i zarađuje svoj metak, zna da ga zarađuje, ako je na halal, časno. Ali pored svega toga, najčasniji posao jeste posao onoga koji poziva Allahu azza wa jalla, ukoliko ima iskren je. Govorit ćemo, braćo draga, danas, ili danas ćemo govoriti bi idnillahi ta'ala o tome da daija koji poziva Allahu azza wa jalla mora da bude u kontaktu sa ljudima. Ovo je osnova dave. Da onaj koji poziva Allahu subhanahu wa ta'ala mora da poziva sve konstrukcije ljudi. Što znači mora živjeti u samome društvu. Jer u društvu postoji pijanica, u društvu postoji onaj koji zinalučini, postoji kradljivac, onaj koji Allah obožaje i onaj koji obožaje nešto drugo mimo Allaha. A posao daje jeste šta? Da poziva čemu? Obožavanje Allaha za veđele. Jedna od grešaka koja se pojavljuje kod nas jeste da je najčešće daje usmjeren samo jednoj skupini. Je li tako ili nije tako? I poziva samo jednu skupinu. Naćete, braćo moja, kod dobrih šejhova u arapskom svijetu i učenjaka, da na njegovim dersovima i na njegovim džumama imate razne profile ljudi. Od mladih, zrelih i starih. Od onih koji imaju brade, od onih koji nemaju brade, od onih koji nose one kamise arapsku nošnju, od onih koji nose pantalone, od onih koji imaju lance oko vrata, od onih koji imaju prstenje od zlata i tako, razni profili ljudi. Što znači da takav daja uspijeva svoje davile, ne uspijeva? Uspijeva da okupi srca ljudi. Doćem kod nas ćete naći najčešće da se oko daje okupi samo šta? Jednoobrazna grupa ljudi. Ili po izgledu, ili po odjeći i tako dalje. Jesi li postala samo ovima? Nisi. Allah subhanahu wa ta'ala oslikavajući sve ovo govori i kaže qalu, ko? Kaže, rekli su, ko? Mušici Mekke. Ma li hadha rasul? Šta je, kaže, ovom poslaniku? Ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fi al-aswaq. Jede hranu i hoda kroz trgove i pijace, putevima. Ibretili se. Smatrali su da onaj koji treba da bude poslat od Allaha mora da ima nekakav poseban status. Često mi govorili zašto, kaže, nije stišao sa njim melek. Jer meleki ne jedu. Pa mi se ibretili da poslanik koji poziva Allahu bude od običnih ljudi. Da jede hranu, potrebe svoje ima. A zatim što kaže, ujemši fil esuaki i kaže hoda kroz trgove. Gdje se danas ljudi okupljaju? I uvijek kroz istoriju čovječanstva, gdje su se ljudi okupljali najviše? Pijace, trgovi. A ako hoćeš da ostvariš kontakt sa ljudima i da ih pozivaš, mora da izađeš i da ih pozivaš Allahu azza wa jalla. I Allah pobiva njihove govore i kaže وَمَا أَرْسَلْنَا مِنَ الْمُرْسَلِينَ. I mi nismo, kaže, poslali ni jednog poslanika.
min qabli wa ma arsalna min qabli ka min al mursalin, mi prije tebe ni jednog poslanika nismo poslali, illa innahu kan, a da nije bio šta, la yakulu ta'ama wa yamshi fil aswaq, da nije bio od onih koji jede hranu ko što svi ljudi jedu, znači od vas, poput vas, wa yamshi fil aswaq, i ide, trguje, prodaje i hoda kroz trgove i kroz pijace i kroz ulice. Kažu islamski učenjaci nakon ovoga da onaj koji poziva Allahu azza ve dželle mora se miješati sa stanovništvom, mora. U miješanju sa stanovništvom takav insan ili daija će biti često sa lošim ljudima. Jel tako ili nije tako? Mora pozivati Allahu. Svi poslanici koji su bili prijeve poslati su svim ljudima raznih kalibara, ovako ćemo reći. Nije samo poslat određenoj skupini koja je razumjela tevhid i gotova stvar. Naprotiv, svim neznalicama, pijanicama, mušicima, nevjernicima, svim. Da izvede iz tame u svijet. Zato Allah Dželešanu pobiva, svi poslanici koji su došli, bili su od onih koji su pozivali sve ljude u ono na čemu se nalaze. Pogledajte sada, braćo, druga stvar. Ako budeš pozivao sve ljude, Allahu azze ve dželle, kakve metodologije moraš koristiti? Moraš ispustiti se nekada na njihov nivo ili ne moraš? Moraš dosta puta. Jer ako budeš im govorio ono što je zastupljeno od akide kod tebe, neće razumjeti taj tvoj govor. Zato kažu islamski učenjaci, i ovo govorim taj mi je govor, kaže, daja mora prilikom svoga rada, pozivanja Allahu Dželešanu, često da koristi takozvani adilatu al-aqlije wa adilatu al-naqlije. Razumske dokaze, a zatim također i šerijatske ili vjerske dokaze. Razumske dokaze kome? Onima koji ne vjeruju Allah za veđele i onima koji teško poimaju ove stvari. To je. Kod islamskih učenjaka sada imate jednu meselu tamo i raspravu. Da li je se bolje izdvojiti od svijeta ili je bolje da se živi sa stanovništvom? Imate mnogo haditha da je najbolje da je da insan, da će tu svako rije fiti i smutje, će najbolje tada biti za nekoga da šta? Uzme svoje stado i da živi izdvojeno od svijeta, da bi se sačuvao svoj iman i svoj din. Međutim, također postoje hadithi da onaj koji se miješa sa stanovništvom ima veći eđer, veću nagradu. Tako da nema sumnje da pozivanje Allaha azza ve dželle zahtjeva kontakt. Da ja mora živjeti sa stanovništvom. Mi imamo, braća moja draga, na ovim prostorima slučaje da mi ljudi kažu za određen daj, kaže, ne znam ni kako izgleda, 10 godina. Ne znam, kaže, kako izgleda. Ja sam, jedan, kaže, ja sam 10 godina, kaže, ovdje. Ne znam, kaže, kako određen insan izgleda. A poziva Allahu, taj insan poziva, kaže Allah, odnosno poznat. Ali ne zna ni kako izgleda. Zbog čega? Zato što nema ostvarenog kontakta sa stanovništvom. To je. Primjer najljepši ovoga što smo spomenuli jeste primjer Nuha alejhi selam. Allah subhanahu wa ta'ala kaže za Nuha alejhi selam: "Wa makatha fihim 1000 sanatin illa 50 'ama." Da je proboravio, nakon što ga Allah Dželešanu poslao stanovništvu njegovom, 950 godina među tim stanovništvom. 950 godina. Jer se pouzdano zna da čak naučna istraživanja nas kažu da su ljudi živjeli tada prije, više. Da se je, znači, životna dob smanjila danas, kroz svaki stoljeće, sve se više smanji. Znači, stopa starosti. I Allah subhanahu wa ta'ala u svojoj knjizi kaže da je on pozivao 950 godina svoj narod Allahu azza wa jalla. S tim da prvi narod koji je počeo da obožava nešto mimo Allaha i čini širk Allahu azza wa jalla jeste Nuh narod. Teška misija, ali nije teška? Teška misija. Znači, mora da poziva sada Allahu ljude koji su ogrezli u širku. Odnosno kufru. Jer mi ne pravimo razliku između kufra i širka. I kod nas su dokazi. Alhamdulillah ala zalik. Teška misija nije, teška misija ogromno.
Zato kaže on, jadeći se Allahu, odnosno, kaže Rabbi, inni da'autu qaumi lejlen wa nahara, ja sam kada svoj narod pozivao noću i dan. I šta? I kaže, moje pozivanje nije ništa bio rezultiralo osim illa firara, da su od mene bježali. Što god više poziva, mukotrpno, dan i noću poziva, ima li rezultata? Kaže, naprotiv, Allah Đelešanu, govori Nuhom jezika Alehisana. Naprotiv, to im je samo povećalo bježanje od vraćanja Allahu Azzeva Đele. 950 godina života među tim narodom, 950 godina pozivanja noću i danju, nije ništa bilo drugo razlog osim da su sve više bježali od toga. Osim malog broja onih koji su njega povjerovali. I Allah subhanahu wa ta'ala na drugim mjestima oslikava da čak i rezultat toga je bilo da žena Lupa i njegov sin su bili od onih koji su od nevjernika i koji su uništeni. I o tom ćemo govoriti bitni lahitana u našim sljedećim druženjima. Dakle, daja mora da bude od onih koji će pozivati Allahu azza džele noću i danju. Jedna stvar. Druga, da mora da se miješa sa stanovništvom. Što mora se od njega zahtijevati plastičnost. Ne odstupanje od stavova, međutim plastičnost. Ako bude grubosti, grubi stavova, dogodit će se pucanje. Međutim, ne smije odstupiti od svoga stava kojeg zastupa i akide koju nosi, ali njega zanima srce onoga kojeg poziva. Jeste me razumjeli ovdje? Često se dogodi da insan kao daja zastupa određeni stav i taj stav će reći prvom čovjeku kad ga prvi puta vidi sa njim razgovara, osjećam odmah i gotovo. Kod njega je polupo selončiće. Ne može više nikad njegovo srce, osim Allahovom dozvolom, zaplijeniti. Zbog čega? Jer se nije spustio na njegov nivo. Nivo džehla, da je neznalica. Nivo da je on mutekebir, ohol i tako dalje. Ali ako bude pametno postupao i radio shodno Allahovim ajetima na određenim mjestima ovako, na određenim mjestima onako, uspjeće bi idnillahi ta'ala da privuče pažnju slušalca. S tim da mora računati na to da neće uvijek uspjeti. Šta nam je dokaz tome? Dokaz to nam jeste hadith koji bilježi imam Buhari u svome sahihu, imam Muslim i ostali. I kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže, doći će na sudnjem danu čovjek, ona vjerovjesnik, doći će na sudnjem danu vjerovjesnik, wa ma'hu rajul, a sa njim čovjek ili rajulan, dvojica. U rivajetu rehpu, skupina. U drugom rivajetu wa ma'hu ahad, da će doći vjerovjesnik na sudnjem danu, a nema iza sebe šta? Nikoga, odnosno, niko se nije odazvao onome što je on pozivao, u što je pozivao. Ako su vjerovjesnici kroz oslikani, kroz hadithe Allahov poslanika sa oseleme, na ovaj način, zato je nadaj da osaburi, ako bude ono što on ljudima govori i poziva Allahu azza wa jalla, bude odbijeno od ljudskih srca. Mi ćemo bi'idne ilahi ta'ala sljedeći puta govoriti detaljnije o ovoj tematici. Allah subhanahu wa ta'ala molim da an yataqabbal minna juhdana wa an yaghfir lana qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum.